turnir, šahovski rapid turnir Slovačke narodne svečanosti Aquapark Petrolent će biti održan 1. augusta sa sazivom u 9 časova, ali otprilike će početi u 10 časova. Turnir se igra po švajcarskom sistemu, 9 kola na 12 minuta plus 5 sekundi. Takmičari su obavezni doneti samo šahovsku garnituru, a ako neko ima digitalni sad može ga doneti, ali uglavnom do 100 takmičara imamo obezbeđene šahovske časovnike. Turnir Slovačke narodne svečanosti je tradicionalan od početka slovačkih svečanosti. Svake godine se održava sa izuzetkom prošle korona godine i očekujemo preko 100 takmičara, pošto se pokazalo da su se povećao broj učesnika na svim turnirima, jer su ljudi verovatno željni igranja šaha. Znači, očekujemo oko 120 do 150 takmičara. Dolaze velemajstori, intermajstori i susednih zemalja, čak ćemo imati i iz Indije, Bugarske, Turske i tako dalje. Znači, obezbeđene su nagrade, minimum 50 nagrada, ali verovatno i više, aquapark ulaznice za igrače, zakuska i lep provod. Verujemo da će šahisti doći na ovaj tradicionalni turnir kao i svake godine i uvek odnesu neki lokalni suvenir od metle, aquapark ulaznice, vina i sličnog.